Predsjednik Rusije Vladimir Putin posjetio je manastir posvećen Bogorodici na ostrvu Konjevec Ladoško jezero. Konjevski muški manastir izgrađen je u 19. veku, ali je vremenom bio devastiran. Predsjednik Rusije je 2016. posjetio ostrvo i naložio da se manastir obnovi. Zahvaljujući arhivskim dokumentima i u veoma kratkom roku, manastirski kompleks je ponovo zablistao. Novac za izgradnju dala je kompanija Rosneft.